Provjera rada Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za 2020. godinu, koju je proveo Ured za reviziju institucija Federacije Bosne i Hercegovine, trajala je 2 mjeseca. Prvi segment provjere odnosio se na finansijski izvještaj. Provjeren je bilans stanja, račun prihoda i rashoda, izvještaj o novčanim tokovima, kapitalna izdanja i njihovo finansiranje, podaci o plaćama i broju zaposlenih, te godišnji izvještaj o izvršenju budžeta i rezime značajnih računovodstvenih politika. Ono što je bila ocjena ureda za ovaj prvi segment jeste da su izvještaji Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona prikazani istinito i fair, u svim materijalnim aspektima finansijskog položaja Zavoda zdravstvenog osiguranja, novčanih tokova i izvršenja budžeta koji je u okviru prihvaćenog finansijskog izvještavanja. Provjeru je prošao izvještaj o reviziji usklađenosti, odnosno usklađenosti aktivnosti finansijskih izvještavanja i informacija o finansijskim transakcijama. Zaključeno je da su urađene u skladu sa svim relevantnim zakonima i propisima koji uređuju ovu oblast, kaže direktor Husić. Ono što je na kraju bitno reći jeste da je Zavod u ovom trećem paketu koji je radio Ured za reviziju institucija u Federaciji Bosne i Hercegovine, jedina institucija koja je u oba segmenta koji su bili predmet revizije ocijenjena sa pozitivnim mišljenjem. Ono što u budućnosti ostaje Zavodu zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona jeste da i dalje nastavi ovim putem, poštivajući sve zakonske i druge propise iz domena svoga rada. A to prema riječima direktora Husića znači napredak u cilju poboljšanja pružanja zdravstvenih usluga osiguranicima, odnosno da se zdravstvena zaštita podigne na viši nivo.